Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Manifestacija Zeleni dani na Vučijanci danas i sutra se održava u Vučju. Leskovačka roštiljijada 32. po redu održava se od 22. do 28. avgusta. Turnir u basketu 3x3 održat će se 29. i 30. avgusta na terenu osnovne škole Kosta Stamenković. Manifestacija Zeleni dani na Vučijanci danas i sutra održava se u Vučju. Prošle godine grad Leskovac i Kriva Palanka posredstvom Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga počeli su prekogranični projekat povezivanje bisera. Kada je trebalo kandidovati prirodni biser Leskovačkog kraja sa velikim turističkim potencijalom, izbor je lako pao na varoš Vučje, koja obiluje fascinantnim prirodnim i kulturnim bogatstvima, počev od planine Kukavica, Skobaljić grada, hidrocentrale koja je sagrađena 1903. godine, autentičnih vodenica potočara i neizostavnog kanjona reke Vučjanke. Zahvaljujući ovom projektu, Vučjanka je dobila i novo ruho. Ova manifestacija organizuje se pod pokroviteljstvom Evropske unije, a preko programa prekogranične saradnje Srbija-Severna Makedonija, u kojoj učestvuju grad Leskovac i opština Kriva Palanka. Sam projekat realizuje grad Leskovac zajedno s opštinom Krivom Palankom i Centrom za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Danas je jedna od aktivnosti koja još uvek nije realizovana u okviru ovog projekta, to su Zeleni dani na Vučjanki. U pitanju je dvodnevna manifestacija gdje će veliki broj posetilaca imati prilike da uživaju. Danas se planira bogat kulturno-zabavni program kao i priprema izložbi degustacija tradicionalne prekogranične hrane. Kada pričamo o infrastrukturnim aktivnostima, odnosno projektima koji su ovde realizovani, završena je jedna, kako da kažem, pešačka staza koja potiče od ovog centra do Đokinih virova, zatim je postavljen mobilijer na otvorenom, postavljena su dva letnjikovca kao i informativne table koje sadrže sve informacije o kompletnoj turističkoj ponudi grada Leskovca. Zeleni dani u Vučjanki je također novi turistički proizvod koji je dostupan novim posetiocima i turistima. Sutra se planira pešačenje na našoj novoj planinarskoj stazi koja je 5,2 km. Ona potiče od crkve Svetog Jovana Krstitelja i završava se kod hidroelektrane. Sve aktivnosti na projektu su do sada uspešno realizovane i naša odlična saradnja s opštinom Krivom Palankom je rezultirana i novim projektom, tako da ukoliko bude on odobren, verujem da ćemo se uskoro i videti. Mislim da do svega imamo uspešna sorabotka. Isto tako je rezultira se, nadam vam, vo mnogo skoro vreme i so zbratimuvanje na grad Leskovac i opština Kriva Palanka, za koje nešto mislim da ga postapkata je vo završna faza. Kako što spomna Dragana, očekujeme da bide odobren i novijot zajednički projekt Zemlja na legendite, tako da mislim da će prodolži ova plodna i uspešna saradnja i ponad. U programu učestvuju kulturno-umetničko društvo Lemind, gudački kvartet Leđero, akustik band Čarolija, grupa Laguna, DJ Dimitros, dok će kod crkve Svetog Jovana Krstitelja nastupiti crkveni hor Branko. Sutra, 17. avgusta, je predviđena šetnja kroz prirodu kružnom stazom do Skobaljić grada, a polazak je zakazan u 9 sati iz dvorišta crkve Svetog Jovana Krstitelja. Nakon pešačenja, učestnici će moći da se okrepe uz kačamak, tradicionalno jelo. Žene u Srbiji od 1. januara 2023. godine moći će da idu u penziju sa navršene 63 godine i 6 meseca života. To znači da im je ostalo još nekoliko meseci za penzionisanje po starim uslovima prema kojima im je za odlazak u penziju bilo potrebno da navrše 63 godine i 4 meseca života.
Kada se radi o muškarcima, uslovi za penzionisanje barem za sada neće se menjati, pa će granica za njihov odlazak u penziju ostati na 65 godina starosti. Od 2014. godine za žene svakog 1. januara menjaju se uslovi za penziju i to po pravilu da se starosna granica pomera u rasponu od 2 meseca do 6 meseci godišnje. Tako će biti sve do 2032. godine, kada će žene moći da idu u penziju sa 65 godina starosti kao i muškarci. Od 1. januara 2023. godine muškarci će u prevremenu penziju moći da idu sa ravno 60 godina života i 40 godina radnog staža. Kod žena će takođe biti potrebno 40 godina staža, ali nešto manje godina života, 59 godina i 6 meseci. A od 2024. godine i za prevremenu penziju pripadnici oba pola bit će izjednačeni, jer će se od tada starosna granica za žene pomeriti za 6 meseci, odnosno na 60 godina života. Ono što je jednako za oba pola jeste pravilo po kome i muškarci i žene mogu redovno da se penzionišu sa 45 godina staža bez obzira na starost. Uslov je naravno da su im poslodavci sve vreme tokom tog perioda redovno uplaćivali doprinose. Potreban broj godina radnog staža ostaje isti i iznosi minimum 15 godina. Grad Leskovac, mesna zajednica Moša Pijade, Kancelarija za mlade grada Leskovca, Udruženje Hisarski šampioni organizuju turnir u basketu 3x3. Turnir će se održati na terenu osnovne škole Kosta Stamenković 29. i 30. avgusta. Naime, ideja da se organizuje turnir u košarci, odnosno u basketu 3x3, je svakako predstojeće evropsko prvenstvo u košarci, gde će učestvovati i reprezentacija Srbije. Hteli smo da na taj način izvršimo promociju ovog sporta i da na taj način afirmišemo mlade ljude da gaje zdrave stilove života. Inače, vi znate da je mesna zajednica Moša Pijade već godinama unazad organizuje slične aktivnosti. Tako ćemo i ove godine da organizujemo ovaj turnir i hteo bih da se zahvalim predstavnicima grada Leskovca, u čiju pomoć je teren osnovne škole Kosta Stamenković apsolutno uređen i sređen. Prošle godine je kompletno i osvetljen, a znati sami da je pre 5 godina na inicijativu gradonačelnika grada Leskovca, doktora Gorana Cvetanovića, i kompletno školsko dvorište zajedno sa terenom kompletno adaptirano i dobio jedan sasvim novi, da kažem, modern izgled, kojima se najviše raduju naši najmlađi sugrađani, pre svega stanovnici ovog dela grada, odnosno mesne zajednice Moša Pijade. Ekipe se mogu prijaviti od 16. do 28. avgusta preko sajta Kancelarije za mlade ili lično u prostorijama Kancelarije. Prijava je besplatna, rečeno je na konferenciji za medije. Na sajtu Kancelarije za mlade već postoji prijavni obrazac i tekst kako da se ekipe prijave. Ekipu čine 4 igrača i prijava ekipa je besplatna, potpuno je besplatna. Nagradni fond turnira je 100.000 dinara. Tako da će prvo mesto, ko osvoji prvo mesto, dobiti 50.000 dinara, drugo mesto 30 i treće 20.000 dinara. Planirane su i mnoge druge nagrade iznenađenja. Prijavljivanje ekipa počinje od danas 16.8.2022. i trajaće do 28. ovog meseca. Kao što sam rekao, mogu sve ekipe da dođu kod nas u Kancelariji za mlade, ali napomenuo bih da će Kancelarija za mlade, naravno sa mesnom zajednicom Moše Pijade i sa udruženjem Hisarski šampioni 25. organizovati na terenu osnovne škole Kosta Stamenković i gledanje košarkaške utakmice Srbija-Grčka, kao i nakon te utakmice bit će i Srbija-Turska, tako da ćemo postaviti projektor gde ćemo da na otvorenom terenu sve mlade pozivamo da dođu da pogledaju te dve utakmice. Sponzori ovogodišnjeg turnira 3x3 biće privrednici sa teritorije mesne zajednice Moša Pijade.
Turistička organizacija grada Leskovca od 22. do 28. avgusta organizuje 32. roštiljadu. I za ovu godinu iz turističke organizacije Leskovac najavljaju bogat kulturno-umetnički program. Pored degustacije i spremanja specijaliteta sa roštilja, manifestaciju će i ove godine pratiti bogat i raznovrstan kulturno-zabavni program. Nastupaće popularni izvođači sa naše strade, lokalni bendovi, kulturno-umetnička društva, bleh orkestri. 22. avgusta nastupa Jelena Karleuša, u utorak Jelena Rozga, u sredu Goca Tržan, u četvrtak će nastupiti Riblja čorba, u petak Vesna Zmijanac, a u subotu grupa Piloti. U poslednje 24 časa od 352 rezultata, od toga za grad Leskovac 249, 128 je sa pozitivnim nalazom. Koronavirusom u Leskovcu zaražena je 91 osoba, u Vlasotincu 23, Lebanu 4, Medveđi 1 osoba i u Bojniku 9. Struktura obolelih: 44 penzionera, 27 nezaposlenih, 49 zaposlenih lica, 4 dece, 3 učenika i 1 student. Trenutno se čeka 46 rezultata iz laboratorija sa Jablaničkog okruga za lica koja su uzorkovana u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura kreteće se od 14 do 22, najviša dnevno 32 do 35 stepeni. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i severozapadni. U četvrtak će biti sunčano i veoma toplo sa maksimalnom temperaturom od 34 do 37 stepeni. U petak ujutru i pre podne sunčano na jugu i istoku Srbije, još toplije i lokalno do 39 stepeni. Osobama sa srčanim i disanim tegobama se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Bolovi u mišićima, pospanost i glavobolja moguće su kod meteoropata. Na kraju vesti da se još jednom podsjetimo na najvažnije događaje dana. Manifestacija Zeleni dani na Vučijanci danas i sutra se održava u Vučiju. Leskovačka roštiljada, 32. po redu, održava se od 22. do 28. avgusta. Turnir u basketu 3x3 održat će se 29. i 30. avgusta na terenu osnovne škole Kosta Stamenković. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.